U današnjem video radu analiziram nabavljene francuske radare tipa GS-40, GM-200 i GM-400 za jedinice roda ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, kao i jedinice vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja vojn. Naime, na jučerašnjem prikazu nabavljenih jurišno-desantnih helikoptera Mi-35P kupljenih od Nacionalne garde Kipra, šira javnost je saznala da je počela isporuka francuskih radara kompanije Thales i da se prvi radar tipa Grandmaster 400 već nalazi u Srbiji, a da se dopremanje drugog radara očekuje do kraja godine. Zamenik ministra odbrane zadužen za materijalne resurse Nenad Miloradović je juče naveo da se prve starešine roda ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane već nalaze u Francuskoj na obuci za rukovanje i osnovno održavanje ovih radara. Juče je takođe rečeno da je od francuske kompanije Thales nabavljeno 22 radara, a to su radari tipa Groundsmarter 40, Groundmaster 200 i Groundmaster 400. Radari tipa Grandmaster 60 za sada nisu kupljeni od francuske kompanije Thales. Ono što se pouzdano zna da je od navedene francuske kompanije kupljeno 4 radara tipa GM400, 6 radara tipa GM200 i 12 radara tipa GS40. Najmoćniji radar tipa Grandmaster 400 je kupljen u varijanti Alfa, koja može da radi sa kamiona, odnosno predstavlja mobilnu varijantu tog radara i Srbija je jedna od retkih koja je kupila tu verziju ovog tipa radara. Thalesovi radari tipa GM200 će služiti prevashodno jedinicama protivvazduhoplovne odbrane, u kojima će zameniti stari sovjetski osmatračko-akvizicijski radar P-15 koji odlazi u zasluženu penziju. Najmanji radari tipa Groundsmarter 40, kojih je kupljeno najviše, će biti montirani na domaće terensko vozilo, koje će predstavljati komandno mesto komandira baterije artiljerijsko-raketnih jedinica za protivvazduhoplovna dejstva, odnosno za trupnu PVO. Između ostalog, ovaj radar će biti montiran i na novom domaćem hibridnom protivvazduhoplovnom sistemu Harpas, na kojem će takođe vršiti funkciju osmatračko-akvizicijskog radara, pod uslovom da ovaj sistem PVO bude završen i serijski izrađivan. Tada će se verovatno dokupiti nova količina radara Groundsmarter 40, dok će se ovih 12 kupljenih GS40 radara prevashodno koristiti u već postojećim sistemima PVO. Celokupno uvezivanje kupljenih francuskih radara se vrši u sistem domaće proizvodnje, koji je bio prikazan i na ovogodišnjem sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023. Radi se o sistemu automatizacije centra vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja, nazvan SAC Vojin, koji predstavlja osnovnu komponentu integrisane radarske mreže Vojske Srbije. Ovaj domaći sistem je namenjen prikupljanju podataka od svih uvezenih senzora i ima za cilj da ostvari jedinstvenu sliku vazdušnog prostora iznad Srbije i na prilazima njenoj teritoriji izvrši identifikaciju i tako formiranu sliku prosledi svim zainteresovanim korisnicima. Radi se o potpuno domaćem sistemu koji je razvijen uz kupovinu hardverskih komponenti na otvorenom komercijalnom tržištu. Razvoj samog sistema traje već par godina, a sve je počelo dosta ranije kada je Vojin razvijao sisteme automatizacije na taktičkom nivou, a koji su zamenuli stare sisteme britanske proizvodnje koji su bili u upotrebi još od 60. i 70. godina prošlog veka. Ti sistemi zamenjeni su sa centrom vazdušnog osmatranja i javljanja M11, odnosno CVOJ M11. Ovaj projekat završen je 2015. godine i od tad se sukcesivno zamenjuju stara sredstva sa novim. Projekat nazvan SAC Vojin predstavlja ozbiljniju i temeljniju nadogradnju CVOJ M11 jer mu je namena da u suštini obslužuje bataljonski nivo Vojin, dok se CVOJ M11 upotrebljava na nivou čete. Ovaj domaći sistem koji je bio izložen na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023 treba da zameni stari britanski sistem Marconi koji je u upotrebu jedinicama vojne od 80. godina prošlog veka.
U nastavku ćete moći da se detaljnije upoznate sa taktičko-tehničkim karakteristikama kupljenih francuskih radara. Ministar odbrane Srbije je krajem prošle godine najavio isporuku Thalesovih višenamenskih radara familije Groundmaster serije 200 i 400, koje bi trebalo da se izvrši u toku ove godine, a po saznanju Šilja Pluton kanala isporuke će započeti najkasnije ove jeseni. Ovi radari će se prevashodno koristiti u 126. brigadi vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja. Ova brigada po otkrivanju ciljeva u vazdušnom prostoru vrši njihovo praćenje i podatke prosleđuje srpskoj lovačko-bombarderskoj avijaciji radi njenog navođenja i uspešnog presretanja ciljeva u vazduhu. Trenutno se u 126. brigadi Vojn koriste britanski radari familije S-600 koji rade u L-frekventnom opsegu dometa do 400 km i američki 3D radari AN/TPS-70 dometa do 450 km u daljinu i 30 km u visinu i trenutno su najmoderniji radari Vojske Srbije. Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija je posjedovala 4 radara AN/TPS-70, od kojih je jedan radar uništen u NATO agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine, a 2 polovna su nabavljena od Slovenije 2015. godine i sada ih ukupno ima 5 u Vojsci Srbije. Novi francuski radari će doprineti da vazdušni prostor Republike Srbije bude mnogo ravnomernije pokriven nego do sada, jer će se radari Groundmaster serije 400 koristiti za teritorijalno osmatranje, akviziciju i praćenje ciljeva, dok će se radari Groundmaster 200 koristiti za pokrivanje rupa u radarskom polju, otkrivanje i praćenje ciljeva na malim visinama, kao i osmatračko-akvizicijski radari u srpskoj protivvazduhoplovnoj odbrani. Nakon uvođenja radara kompanije Thales u Vojsku Srbije doći će do povlačenja u rezervu svih britanskih radara familije S-600. Radar Groundmaster 200 GM200 je 3D višenamenski taktički mobilni radar srednjeg dometa koji dopunjava osmatračke radare velikog dometa. Kao što sam već napomenuo, ovaj radar služi kao takozvani gap filler, odnosno za pokrivanje radarskih rupa nastalih zbog konfiguracije terena, a može da se koristi i u jedinicama za protivvazduhoplovna dejstva. Zasnovan je na arhitekturi većeg radara Groundmaster 400 i radi u S-frekventnom opsegu. Maksimalni domet ovog radara u osmatračkom modu je do 250 km, a u borbenom modu do 100 km. Do sada je u svetu prodato preko 60 radara tipa Groundmaster 200. Radar Groundmaster 400, odnosno GM400, je 3D osmatrački digitalni mobilni radar velikog dometa koji radi u S-frekventnom opsegu i ima maksimalni domet do 470 km za cilj veličine taktičkog borbenog aviona, odnosno radarske odrazne površine 3 m². Ovaj radar može otkriti krstariću raketu na daljini većoj od 250 km, a njegov maksimalni domet po visini je 30,5 km. Osim aviona, helikoptera, bespilotnih letelica i krstarićih raketa, u vazdušnom prostoru može otkriti i taktičke i balističke rakete, odnosno može da služi kao deo protivraketne odbrane. Radar Groundmaster 400 se nalazi u naoružanju 17 država, a najnovija verzija koja se nudi na tržištu je GM400 Alpha, za koju nije potvrđeno da li je baš ova verzija radara kupljena za Srbiju. Molim za vaše mišljenje koliko je dobro kupiti francuske radare u svetlu novih podela u svetu, ako Srbija nije deo Evropske unije i želi da nastavi saradnju sa Rusijom u buduće, pa i po pitanju kupovine njihovog naoružanja, jer kako kaže predsjednik Srbije, nova vlada Srbije neće biti antiruska.
Naime, na vojnom prikazu Granik 2023 su mnogi očekivali da će vidjeti kupljene radare Family Groundmaster, pa su čak i osvanule fotografije sa priprema jedinica Vojske Srbije i radara GS-40, koji su mnogi najavili kao kupljeni Groundmaster 60. Istina je da je radar Groundmaster 60 isto mobilan, kao i radar Groundsmarter 40, i da je njegova uloga takođe da osmatra na liniji fronta kako bi jedinicama u borbi pružio informacije u vazdušnom prostoru na samom bojištu. GM60 radar to radi u pokretu i isto može da otkrije veliki broj različitih pretnji u vazduhu, poput velikog broja istovremenih pretnji kao što su borbeni avioni, helikopteri, krstareće rakete, bespilotne letelice i rakete, artiljerije i minobacači, koji mogu dejstvovati istovremeno u različitim veličinama, različitim brzinama i iz svih uglova, kao i Groundsmarter 40, ali na skoro duplo manjoj udaljenosti, odnosno od 80 km po daljini. Zbog veće cene radara Groundmaster 60 u odnosu na nabavljeni radar Groundsmarter 40, a sličnih i slabijih taktičko-tehničkih karakteristika u odnosu na Groundsmarter radar, izabran je ovaj drugi koji je elektronski moćniji, a opet jeftiniji. A šta znamo do sada o radaru Groundsmarter 40 koji je nabavljen za jedinice kopnene Vojske Srbije? Pre svega da je nastao iz civilnog radara Accenta, danske kompanije Weibel, koji je kasnije militarizovan, pa je tako nastao radar Accenta M. Kasnije je ovaj radar otkupila francuska kompanija Thales, koja se bavi projektovanjem i proizvodnjom pre svega vojnih radara, pa je preimenovan u radar naziva Groundsmarter 40. Ovaj taktički višenamenski radar malog dometa je namenjen za osmatranje vazdušnog prostora i otkrivanje ciljeva male radarske odrazne površine u svim vremenskim uslovima, danju i noću. Ovim radarom se mogu otkrivati i pratiti ciljevi veoma malih dimenzija, poput malih kvadrokoptera ili malih bespilotnih letelica sa fiksnim krilima, kakvi su dronovi kamikaze. Takođe može otkrivati ispaljenu artiljerijsku municiju sa proračunom tačke lansiranja i pada balističkih projektila, rakete ili granata, što je jako bitno jer kopnenoj vojsci Srbije nedostaju artiljerijski radari, pošto ima samo jedan sovjetski Snar 10. Radar GS-40 će biti uvezani sa hibridnim PVO sistemima PASARS jer je namenjen i trupnoj PVO, i to je još jedna uloga u Vojsci Srbije jer može otkrivati ciljeve u pokretu u zaštiti trupova na maršu. Za potrebe trupne PVO jedinica Vojske Srbije ima ulogu otkrivanja, praćenja ciljeva u vazdušnom prostoru sa visokom preciznošću za potrebe navođenja sistema artiljerijsko-raketnih jedinica PVO malog dometa, kakav je domaći PASARS ili ruski Pancir S-1E. GS-40 radar je radar sa tehnologijom fazirane radarske rešetke i aktivnog radarskog skeniranja AES-a, koji radi u X frekventnom opsegu, a njegov maksimalni domet po daljini za otkrivanje cilja velikog radarskog odraza je do 150 km, dok mu je maksimalna visina otkrivanja cilja u vazduhu do 10 km, a maksimalna brzina rotacije radarske antene do 60 obrtaja u minuti. Može istovremeno da prati do 400 ciljeva, izbor ciljeva i njihovu klasifikaciju vrši automatski pomoću veštačke inteligencije, a potrošnja sistema je manje od 10 kW, pa se zbog toga smatra da ima veliku izdržljivost u borbi. Predviđeno je da se u domaćoj izvedbi ovaj radar postavi na samohodno borbeno oklopno vozilo domaće proizvodnje, koje će najverovatnije biti domaći MRAP M20, kao što je to već nagovešteno na slici koja je predstavljena na vojnom prikazu Granik 2023. Za sada se nalazi na vučnoj prikolici kao demonstrator novih tehnologija, a treba napomenuti i to da je Srbija prvi kupac ovog modela radara u svetu. Sve u svemu, ovo je značajan pomak u povećanju situacione svesti jedinica PVO i kopnene Vojske Srbije, dok će sa isporukom Thalesovih radara Family Groundmaster 200 i 400 Srbija dobiti još jasniju radarsku sliku svog vazdušnog prostora u 3 dimenzije.
Sve u svemu nabavku novih radara i njihovim uvezivanjem u jedinstveni komandno-informacioni sistem jedinica vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja, Vojska Srbije višestruko povećava situacijnu svest i zaštitu vazdušnog prostora Srbije.